9 minuta je do 8, nastavljamo dalje. Ustanak na 202, jubilarna 50. predstava po Balzaku, tekstu Jasmine Reze u režiji Alise Stojanović. Biće odigrana sutra uveče na velikoj sceni Ateljea 212. Uloge dva bračna para u ovoj satiričnoj drami savremene francuske autorke igraju Dušanka Stojanović, Tihomir Stanić, Jelena Đokić i Svetozar Cvetković. Po ovoj drami snimljen je i igrani film u režiji slavnog Romana Polanskog, a naša publika videla ga je i na Uskoro vesti. Dobro jutro.